Uspeh od prošle godine i odlične rezultate na čak 8 okružnih takmičenja ponovila je učenica 7. razreda osnovne škole Dragi Makić iz Bošnjena, Hana Preljić. Ja sam ove godine počela sa 8 takmičenja. Iz matematike, hemije i fizike se nisam plasirala na republičku, ali sam svakako osvojila pohvale, nagrade na okružnom takmičenju. Plasirala sam se na republičko takmičenje iz 5 takmičenja. Iz tehnike i tehnologije, književnosti, gramatike, recitovanja i geografije. Učestvovala sam u 5. i 6. razredu na republičkom takmičenju iz tehnike i tehnologije i osvojila sam 2. mesto i u 5. i u 6. razredu. Od svih predmeta najviše mi interesuju matematika, fizika i hemija, to jest prirodne nauke, zato što planiram da upišem matematičku ili IT gimnaziju u Kruševcu, a takođe i muzičku školu, zato što i nju pohađam, evo već sam 5 godina i sviram klavir. Trenirala sam karate, imam zeleni pojas iz karatea, a trenutno treniram košarku i pohađam školu glume i pravilnog govora. Ona je početkom aprila meseca osvojila i prvo mesto na okružnom takmičenju recitatora u izuzetno velikoj konkurenciji. Pa, pre svega bila sam jako zadovoljna jer je teško plasirati se, takođe potvrditi uspeh od prošle godine jer sam i u 6. razredu bila prva na okružnom. Tako da zaista sam zadovoljna s obzirom na to da je konkurencija bila jako teška i da su dolazila stvarno izvanredna deca koje su se možda čak i više spremala od mene, ali ipak sam uspela da se izborim za plasman. Ova devojčica će svoju školu i opštinu Varvarin u narednom periodu predstavljati na čak 5 republičkih takmičenja.